Welcome to školasrpskog.com. Let's play X-Ox. Ajmo da igramo puta 0. Ivane, ti počni. Da li si ti u Melbourneu? U Melbourneu, dobro. U Melbourneu. Nisam u Melbourneu. Da li si ti u Beogradu? Ja nisam u Beogradu. Ajde, sad igraš. Da li si ti u Rimu? U Rimu. Rim. Gde je Rim? Nisam u Rimu. A da li si ti u Bostonu? Nisam ja u Bostonu. Da li si ti u Amsterdamu? U Amsterdamu? Nisam u Amsterdamu. Da li si ti u Nišu? Ja nisam u Nišu. Da li si ti u Pekingu? U Pekingu. Nisam u Pekingu. Da li si u Rijadu? Ja nisam u Rijadu. Da li si ti u Parizu? Nisam u Parizu. I nemamo pobednika. Imam. Kako? Ja, vidi, ti si pobedio, bravo, čestitam.